Sarajevska televizija Face TV objavila je sinoć stenogram sa sastanka predsjedništva BiH i ambasadora Kvinte na koju je dogovoren godišnji nacionalni plan za članstvo u NATO ANP koji je naknadno za javnost posebno u Republici Srpskoj dobio ime program reformi. Face TV je objavio dijelove stenograma sa sastanka šest ambasadora i tri člana predsjedništva BiH koji inače ima devet stranica, a Face TV je objavio samo one koji konkretno daju odgovor na pitanje da li je usvojen ANP ili ne. Članovi predsjedništva BiH postegli su dogovor oko ANP-a da ga nazovu program reformi kako bi udovoljili Miloradu Dodiku. Dodik je pored toga imao i uslov da NATO ne saopšti da je to godišnji nacionalni plan za članstvo, za šta je i dobio garanciju, ali je NATO naknadno ipak na svojoj stranici objavio da je aktiviran MAP, što podrazumijeva da je dostavljen i ANP. Na kraju kada je sve dogovoreno, posebno kako da se za javnost ANP prikrije pod nazivom program reformi, Dodik je imao i zahtjev da se odmah imenuje Zoran Tegeltija za predsedavajućeg savjeta ministara BiH. Evo što se između ostalog u stenogramu navodi. Eto vidite sami. Percepcije koje ima imamo gospodin Komšić i ja su različite. Ovaj dokument se formalno ne zove akcioni plan, ali on u suštini to jeste. NATO će se odrediti prema tom dokumentu i da kaže da ćemo plan saradnje dostaviti kada se kod nas napravi konsenzus o tome. To je neki izlaz za mene. Dakle, ovdje je gospodine Dodik problem što mi kad donesemo odluku, onda više nema donijećemo odluku predsjedništva po svim pitanjima i nema više novih odluka. Nek više da je od predsjedništva i da će dostaviti, a naravno da će predsjedavajući dostaviti. Način dostavljanja dokumenta nije bitan, ali činjenica da to NATO dobije, to je ono što NATO želi, to je ono do čega je njima stalo. Sigurno će biti kritika za ustupke koji su napravljeni, ali mi smatramo da ste vi svi u dobroj poziciji da pokažete i objasnite da ste jasno zastupali svoje interese. Niko se ne slika, niko ne govori ništa. To je dio komunikacijone strategije koju smo rekli. Nećemo ništa govoriti. NATO će reći ovo što je ambasador američki pročitao i rekao I završena. Tačka. I onda za 15 dana niko o tome neće pričati. Je li ovo okej? Okay? Imamo dogovor što bi rekli we have a deal. Dakle, ambasadori, molim vas. Dakle, za mene je jako bitno i jako važno da predsjedništvo ima jednu odluku. Ne znam o čemu pričaš. Ako mi kažemo jedno, tačka, usvaja se ovaj plan saradnje. Šta je sporno? Odlično, gospodine Dodik. Završeno. Mi imamo dogovor, rukujmo se. Kada govorimo o medijima, znate kako to hoda. Da se dogovorimo o medijima kako ćemo sada nakon ovih odluka, da li ćemo išta saopštavati. Ja mislim da bi trebali reći da smo postigli dogovor ne objašnjavajući ništa. Meni nije problem da se kaže da je predsjedništvo osvojilo dokument pod nazivom kako se zove i da će nakon izbora savjeta ministara to dostaviti u Brisel. Pute misije. I da druga stvar, druga tačka dnevnog reda je da se imenuje Zoran Tegeltija za predsjedavajućeg. Ok, moraju napisati odluke, pusti da... Dovoljno je da izdiktiraš odluke. Ne. Hvala, dogovor je postignut, sve najbolje i držimo se dogovora kakav je danas se desio. Hvala vam. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović danas je izjavio da je najmanje što se od Dodika očekuje nakon što je procurio stenogram sa sastanka članova predsjedništva BiH sa ambasadorima Kvinte jeste da se povuče sa pozicije srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Izdajnik ostaje izdajnik, sada je potpuno jasno i nema više mogućnosti da se krije. Dodik je priznao da pristaje na ANP i time trasirao put Bosne i Hercegovine ka NATO. Stenogram je dokaz da je Dodik bio svjestan da potpisuje nacionalni godišnji plan. Sada bi morali konačno reagovati i oni koji su mu vjerovali i koji su ga do sada podržavali. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik naglasio je da je taj stenogram još prije dva mjeseca dostavio SDS-u i PDP-u i upitao zašto su čutali sve do sada. Još jednom je optužio Šarovića da sve radi po diktatu Bakira Izetbegovića i SD Ja. Zar misli da je narod tako naivan da može povjerovati da sam poslao bilo šta što može meni nanijeti političku štetu? Podvale u vezi sa suštinom dokumenta program reformi ne mogu zaustaviti rasipanje SDS-a po svim osnovima i ne mogu sakriti činjenicu da je lično Šarović prije nekoliko dana po diktatu Bakira i Zedbegovića, a protivno odlukama Narodne skupštine Republike Srpske, podržao da se sa čela Visokog sudskog i tužilačkog savita BIH smijeni Srbin i na to mjesto dođe Bošnjak. Loše govori, ali nismo u postupci tako loši i ta samo zavaravanja su iza nas. Šef kluba poslanika SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Miladin Stanić je komentarišući stenogram izjavio da smo nakon više decenijske pljačke javnih resursa u aranžmanu režima dočekali da njihova bahatost postane tolika da se Narodnoj skupštini podmeći lažni dokument, a ambasadorima Kvinte obećava sve samo kako bi SNSD zauzeo par fotelja u Sarajevu i to ne sve. Reakciju na stenogramu putio i port parole SNSD-a Radovan Kovačević koji kaže da su SDS i PDP na putu bez povratka koji se zove izdaja. On je još jednom naglasio da je to isključivo dokument saradnje sa ovim vojnim savezom, te je na taj način ANP konačno stavljen na stranu i otišao u istoriju. ANP zaista i jeste otišao u istoriju, bar što se NATO-a tiče, jer je to za njih davno gotova stvar, jer je usvojen, a map aktiviran, što su više puta potvrdili. Sljedeći veliki korak za Bosnu i Hercegovinu je sam ulazak u NATO i punopravno članstvo.